Dobro večer, dragi učenici, ovdje Danijela Danči OS. Ovako, danas ćemo učiti o zemljopisu. O zemljopisu što da vam kažem, ima jako puno gradova, puno država, puno kontinenata, tako dalje, tako dalje. Najdraži grad mi je Osijek. Zašto? Zato što volim Slavoniju, zato što volim njezine nizine, ravnice i tako dalje. Volim obilaziti sve gradove u Slavoniji, volim i sve gradove. Ali najviše mi nekako Osijek prirastao u srcu. Što sam vam htjela reći? Danas je u Osijeku padala kiša. I grmilo je i tako. I eto sada je pao mrak, ovako i tako. Evo ja ovako, sad sam pila cappuccino, vaše ocjene sam gledala, svi ste mi odlični, okej. Čudno je da ne nosim danas naočale, zato što me oči bole i tako. Što sam vam još htjela reći, svi ste mi super i svi ste mi okej. Svi prolazne ocjene imate kod mene, tako. I svi ste mi odlični, fantastični, super, super, super. Tako. I kako se zove, što da vam još kažem, danas je dan planeta Zemlje. Što da kažem o planetu Zemlje? A to morate znati i sami o planetu Zemlje. I tako. Evo. I kako se zove. I tako. Malo sam se opet nešto prehladila. To vrijeme, čas kiše, čas sunce, pa tako dalje, tako dalje. Bože sveti. I tako. Pozdravljam vas i volim vas puno. Svi imate prolazne ocjene kod mene. Svi ste prošli. Svi. Ali još nije ni polugodište završilo, no. Imate još vremena. No. Pusica od mene. Ćao.